Draga braćo, već nekoliko džuma smo govorili ko su zapravo neprijatelji. Šta je neprijatelj insanu? Pa smo rekli ima mnogo vrsta, mnogo kategorija neprijatelja sa kojima insan mora neprekidno da se bori, da vodi računa, da se čuva, da ga slučajno ne bi neprijatelj pobedio i da ga ne bi uništio. Danas uzimamo sljedeće kuransko pravilo koje dolazi kao zaključak nakon ovih dersova koji su bili prije, a to pravilo glasi: وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Ako se osloni na Allaha subhanahu wa ta'ala, pa Allah mu je dovoljan. Ko se istinski osloni na Allaha subhanahu wa ta'ala, pa Allah mu je dovoljan, neka zna da je on subhanahu wa ta'ala kadar da sa najsitnijim, najmanjim stvarima, kad je insansko oko ili što insan može osjetiti, on je u mogućnosti da uništi najveće neprijatelje koji postoje. Pazite jedan detalj zanimljiv. Kad je faraon krenuo protiv Musa alejhi selam sa svom svojom mašinerijom, a prije nego što se Musa i prije nego što je Musa i došao do faraonovog dvora, pazite, beba. Musa alejhi selam beba ide prema dvoru faraonovom kao beba da ga na kraju pobjedi, da ga uništi. Nije imao nikakvu vojsku Musa a.s. Kažu, osnovna vojska kod Musa tad u tom trenutku jeste što je Allah u srcu faraonove žene usadio da zavoli Musa a.s. Ništa drugo. Nije bila vojska koja je spremna da vodi dijete prema dvoru, da prijeti faraonu, da usadio ljubav u srcu faraonove žene, i što je vidjela Musa, kaže, ovog nećeš ubiti. I žena je faktički uspjela da sačuva Musa, i žene nejako, nemoćno biće, ali kad je Allah učini kao svoju vojsku, kad Allah da preko nje, preko sitnih stvari da vidi faraon da je niko i ništa, da vidi, iako je govorio da je Bog Egipta, da će ga Allah subhanahu wa ta'ala pobedit sa sitnim malim stvarima, da mu dokaže nije niko i ništa. Kažu, šta je tevekul? Šta je to tevekul? Oslonac. Kažu, istinski, iskreno, da se čovjek osloni na Allaha subhanahu wa ta'ala u svim svojim situacijama koje ga zadese. Pazite još što kažu islamski učenjaci, opisujući tevekul, oslonac na Allaha. Kažu, to je kao da čovjek, to je da čovjek svoje srce prepusti Allahu subhanahu wa ta'ala, isto kao što se mejit prepusti onome koji ga gasuli. Pa mejit sam ne može ni lijevo ni desno, ne može ni pomeri se s ove strane, ni podigni nogu, ni podigni ruku. Isto srce ljudsko bi trebalo, kad je Allah u pitanju, da bude toliko prepušteno Allahu subhanahu wa ta'ala, da se toliko osloni na Allaha subhanahu wa ta'ala, da ga više drugo ništa ne interesuje, samo Allahova ljubav. A onda Allah kad upravlja sa nečim, onda kad Allah pomogne nekoga, onda kad Allah pošalje svoje vojske, tek bi onda vidjeli ljepotu i vidjeli bi slast života i uživanja i na ovome i na onome i na onome svijetu. Ovaj kuranski ajet وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ ulazi u mnogo detalja našeg života. Na prvom mjestu, on je u sklopu ajeta koji govore o razvodu braka. Hoće Allah subhanahu wa ta'ala da ukaže i ženi i čovjeku, nakon razvoda braka nemoj da misliš sve je otišlo niz brdo, više za mene nema života, više nikad neću ni da pokušam, ni da se udam, ni da se oženim, ni završeno je više. Za mene ne postoji, ne smijem da se ukanim više, za mene život ne postoji, tako dalje. Pazi što kaže Allah subhanahu wa ta'ala: وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Pa ko se osloni na Allah, pa Allah mu je dovoljan. Vidite kasnije, u svim sferama života. Znači, ovdje direktno, kad je razvod braka, nemoj da zamišljaš da će propast svijet ako se dogodi da tebe, kažem ženi, da otpusti čovjek, ili da čovjeku ode žena, ili gotovo za njega više života nema. Ima, samo treba čvrst oslonac na Allaha subhanahu wa ta'ala u svakom pogledu. Također,
Ovaj ajet ili tevekul spominje se i kad čovjek hoće da obožava Allaha subhanahu wa ta'ala. Vjerujte da insan ne bi mogao da dođe danas ovdje da nije Allahove pomoći i Allahove odluke i da ga nije Allah odabrao da dođe ovdje. Koliko imamo hiljade, hiljade koji ni ne znaju da je to petak da se klanja, koji ni ne znaju šta je to da treba da dođe da padne ovdje na seždu Allahu subhanahu wa ta'ala. Nego je Allah taj koji odlučio da dođeš. I zato i kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: "Fa'budhu wa tawakkal alayh." Obožavaj Allaha i osloni se na njega. Obožavaj Allaha u tvom ibadetu, znaj kad hoćeš Allaha da obožavaš, direktno oslonac na Allaha subhanahu wa ta'ala. Allahov poslanik se toliko trudio da pozove ljude. Svako kog bi vidio, kaže Allahov poslanik, bi ga uhvatio za ruku, pa bi ga vuko. Standa ti kaže, moraš da obožavaš Allaha, nemoj da ideš u džehennem. Ko ne bude obožavao Allaha subhanahu wa ta'ala, ući će u vatru da te spasim, nemoj da činiš zlo djelo, nemoj. Do te mjere. Pa onda kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: "وَإِن تَوَلَّوْا." Pa ako oni o Muhammede glavu okrenu: "فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ." Reci: "Dovoljan mi je Allah. Nema drugog božanstva osim njega, na njega se oslanjam." I završio ti više. Ne treba ti ništa drugo, ti si dao sve od sebe. Probao si da ih pozoveš, okrenuli si glavu, tvoje je da kažeš oslanjam se na Allaha subhanahu wa ta'ala i ne sekiram se dalje šta će biti. Kad je nafak u pitanju, subhanallah, čovjek nije ni svestan kako se brine ili koliko stresova doživljava zbog novca, zbog zarade, zbog posla, zbog nafake, zbog svega drugoga. Vjerujte, treba čovjek da se, što kažu ono, sam kad je pa da sedne da vidi, sam da svede sa sobom obračun kakve stresove doživljavamo za nafaku. Koje probleme imamo kad je nafaka u pitanju. Razmišljanja, posao. Nekom rekneš, aj treba da padneš, Allahom, nemam vremena, radim. Dobro, radiš, i opet nemaš ništa. Radiš, slomiš se i opet ništa nemaš. I opet stresovi, sikiracije i problemi. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهِ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Ako se bude bojao Allaha subhanahu wa ta'ala kako treba, Allah će mu dat izlaz iz svake situacije. وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبْ. I obskrbi će ga odakle se on i ne nada. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُ. Ako se na Allaha osloni, pa on mu je dovoljan. Da će ti obskrbu odakle si ne nadaš. Koliko puta, mi smo ovdje najbolji dokaz, što kažu Allahove volje, Allahove milosti prema nama. Kaže, zarađuje 200-300 eura, a troši 500-600 eura. Odakle? Ne krade, alhamdulillah, kaže, ne bavi se lošim poslom, ne krade, ne pljačka, ne. Allah daje i šalje. I svaki od nas, kad bi podvukao, što kažu, crtu, vidio bi koliko je zaradio, koliko je potrošio. Odakle? Allah daje, jer Allah je taj koji je dao insanu nafaku, odnosno propisao nafaku, kao što će doći kasnije u hadisima Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Allahov poslanik: da se istinski oslanjate na Allaha subhanahu wa ta'ala, Allah bi vam slao sa nebesa i sa zemlje, Allah bi vas učinio da budete poput ptica. Pazite, poput ptica. Ljudi ne razmišljaju što poput ptica, šta imaju ptice. Imaju, kaže Allahov poslanik, ustanu gladne izutra, odu, nemaju nikakav zagarantovan posao da mora da zaradi 10, 20 eura, 30 eura, da se vrati nekoj garantuje da će jesti. Ode, a svaka od njih se vrati sita uveče. Svaka od njih se vrati sita uveče. E to traži Allahov poslanik, da naša srca budu toliko ubijeđena. I nijedna ptica ne kaže, ja nemam kut danas, neću se najest, doću gladna. Ne smiješ ni da pomisliš. Kaže Allah poslanik u drugom hadisu: doista nafaka, rizk, juri čovjeka isto kao što ga juri smrt. I neće čovjek napustiti ovaj svijet dok ne pojede i dok ne popije sve ono što mu je zagarantovano od Allaha subhanahu wa ta'ala. Znači, ne možeš da kažeš, ja ću da umrem prije nego što pojedem i što popijem. Ne možeš, ono što je tvoje odneseš, ono što nije tvoje ne možeš da odneseš. Skoro smo svi očevici pokušaja ubijstva na magistrali. Bilo je to na onom klipu, gledali smo svi što kažu, kruži. Sa metar će da ga ubije, neće pištolj.
Pa nije mu Allah odredio da pogine, džaba nije pojeo i popio ono što mu je Allah zagarantovao da pojede ili popije. Cio svijet je skočio, ne može da pogine, ne da Allah smantara. Nije potrošio ono što je, što mu je Allah odredio da se, da pojede i da popije i da mu se, dogodi. Također, uzvišeni Allah smantara traži od vjernika u najtežim situacijama. To je borba, kad nastupi borba protiv neprijatelja, da moraju da se oslanjuju na Allaha subhanahu, kaže uzvišeni Allah subhanahu, i yansurkumullahu fala ghalib lakum. Pa ako vas Allah pomogne, pa ko je taj ko će vas poraziti? Ako vas Allah ostavi bez pomoći, niko vam mimo njega pomoć neće. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Ana Allaha neka se iskreno istinski oslone pravi vjernici, oni koji su čvrsto ubijeđeni u Allahu pomoć, pa ćete vidjeti, rezultate. U osnovi, kao što rekao, u cjelokupnom našem životu treba nam tevekul. Kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Fa idha azamta fatawakkal 'ala Allah." Ti razmisli dobro. Kaže Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem: "Dobro pogledaj stvari. Vidi, a kad kreneš nešto da uradiš ili hoćeš da se odlučiš neku stvar, tad se osloni na Allaha i ne boj se. Tad se osloni na Allaha subhanahu wa ta'ala, ti hoćeš hajir, ti u svakom pogledu hoćeš da živiš ono što je dobro, da uradiš ono što je dobro, ne boj se. Osloni se na Allaha i dobićeš uspjeh ili dobićeš pobjedu." Pazite prijašnje generacije muslimana kako su živjele opušteno. Jedan od njih kaže: "Ja imam tri kuranska ajeta. Ta tri kuranska ajeta savladao sam sve probleme ovoga svijeta. Više me ništa ne interesuje." Prvi kuranski ajet kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: "Wa yamsaska Allahu bi durrin." Ako te Allah iskuša i da ti poteškoću, problem, ko može mimo Allaha da ti to otkloni? Kuranski ajet. A ako ti Allah da nešto dobro, ko može to mimo Allaha subhanahu wa ta'ala da ti uzme? Drugi kuranski ajet. Ako ti Allah pošalje milost svoju, dati milost, ko može milost Allahovu da ti zaustavi? A ako ti Allah uskrati, ko može da ti pomogne? Treći ajet kuranski ti kaže uzvišeni Allah subhanahu wa ta'ala: "Wama min dabbatin fil ardi wala fis sama." Nema ni jednog živog bića ni na nebesima ni na zemlji a da mu nije nafaka kod Allaha subhanahu wa ta'ala. I kaže: "Ja svim kuranskim ajetima živim opušteno, ja vjerujem čvrsto u Kur'an, vjerujem čvrsto u Allaha subhanahu wa ta'ala i ne sekiram se za ostale stvari, šta će da mi se dogodi." Kažu, na prvom mjestu onaj koji se istinski oslanja na Allaha subhanahu wa ta'ala zaslužit će nafaku od Allaha subhanahu wa ta'ala bez problema. Pazite, mi ne kažemo ne treba čovjek da radi, kasnije će čuti. Ali čovjek treba da se osloni kad je nafak u pitanju. Ne možeš dobiti dinar koji ti nije propisan od Allaha subhanahu wa ta'ala, zapamti to. Ne možeš ga uzeti nikad. Stoji da je jedan od poznatih pobožnjaka, Hatim el-Esam, tako zvao, Hatim el-Esam, dosta živeo, što kaže ono, teško, nije imao neku veliku nafaku, ali se oslanjao čvrsto na Allaha subhanahu wa ta'ala. I kažu učenjak, pazite, žao mu bilo da ne obavi hač, hoće da obavi hač. Krenuo da obavi hač, međutim porodica kaže: "Kome nas ostavljaš? Mi nemamo opskrbu dovoljno dok ti odeš na hač, dok se vratiš, kako ćemo uspjeti da preživimo?" Kaže, imao jednu čerku koja je bila isto kao on, čvrsto se oslanjala na Allaha subhanahu wa ta'ala. I kaže: "Čerka, pustite čovjeka, pustite baba, neko ode, neko bavi hač. Mi smo čuli u hadisima Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem da je onome koji obavi hač zagarantovano bogatstvo, zaštitit će ga Allah od siromaštva. Zaštitit će ga Allah od siromaštva, ko obavi hač." Kaže ovaj čovjek, ode, prođe nekoliko dana, kaže, oni pojeli, popili to malo što im je ostalo, nešto bilo, i počeli da kore ovu čerku njegovu. Evo vidiš, on je otišao, umjesto da nešto samo malo zaradi, da malo doprinese, mi već trošimo posljednje ostatke što imamo ili posljednje zalihe hrane, šta ćemo, kako ćemo. Kaže, nije prošlo malo, ona se povukla u svoju sobu, počela da moli Allaha gospodara svjetova. Ne prođe nekoliko vremena, kaže, neko pokuca na vrata, traži hladne vode da se da čovjeku. Dodaše mu vode, popi. Kad neko reče: "Ovo je vladar ovoga mjesta ovdje. Prolazio sa svojom vojskom, bio u lov negdje. Pa je ožednjao, traži vode." Kad je pitao vladar: "Čija je ovo kuća ovdje, kućica?" Kažu: "To je veliki alim, veliki pobožnjak, veliki učenjak." Pa njemu to bilo čudno, što se nikad nije javio da mu pomognemo, ovako siromašno živi čovjek. Kaže, izvadi kralj kesu sa zlatnicima i baci prema njegovim vratima.
I kaže njegovoj vojci, ko hoće neku radi isto što sam ja. Kaže, svi su bacili po jednu kesu. Pa se kada Allah hoće ti pošalje. Nakon toga ova djevojčica sad plače, ova njegova čerka. Kažu, zbog čega sad plačeš kad nas je Allah pogledao? Sad već imamo, alhamdulillah, Allah nam dao. Kaže, žao mi je što ovako gledate na svijet. Nas je pogledao jedan čovjek, obični vladar ovoga mjesta, odnosno gradonačelnik, predsjednik. Pa nam je ovako otvorio ili dao. A kad nas Allah pogleda, šta će nam tek uzvišeni Allah dat i šta je tek On, subhanahu wa ta'ala, kadar da udovolji i da insanu. Također, u stvari, ili za njega se još spominje, da je rekao, kako si, da su mu rekli ljudi, kako si uspio da izgradiš tako jak oslonac na Allaha, subhanahu wa ta'ala. Pa rekao, naučio sam na prvom mjestu da moju nafaku koju mi je Allah dao, nikom je ne može pojesti. Ono što mi je Allah propisao, nikom mi ne može uzeti. To sam naučio na prvom mjestu. Na drugom mjestu, naučio sam da djelo koje treba ja da uradim, nikog uraditi neće. Pa moram sam da se potrudim da uradim to dobro djelo. Također kaže, kako si uspio da izgradiš oslonac ili tako čvrsto da se osloniš na Allaha subhanahu wa ta'ala, kaže, smrt koja mi dolazi, ubijeđen sam da ne mogu da je zustavim. Pa sam potrčao da se pripremim za tu smrt, da je sretnem spreman. I znam da me Allah vidi u svakoj situaciji, pa sam se pripremio ili vodim računa kako ću da se ponašam. To je ono što je kod mene izgradilo čvrst oslonac na Allaha subhanahu wa ta'ala. Nekoga je upitao, pa šta ćeš, ne radiš mnogo, ne baviš se, šta jedeš ili čim se hraniš, kako uspjevaš da se prehraniš. Pa on kaže, zar niste čuli kuranski ajet, walillahi hazainu samawati wal ard, pa Allahove riznice su na nebesima i na zemlji. Ali munafici ne znaju, kaže on, ali munafici ne znaju, ja se ne sikiram sve dok mi je Allah dao život, da će mi i meni i onima koji su pored mene da jedemo i da pijemo. Čak je jedan učenjaka rekao čovjeku koji se požalio da ima mnogo djece ili porodice, a malo prihoda, pa mu je rekao, koje god dijete misliš da ga Allah neće nahraniti, ga pošalji kod mene kući slobodno, ja ću se brinem o njemu. Kaže, pa su šuteo, znao je da Allah hrani svako dijete, nema, ne možeš ti da ga nahraniš, opet je Allah taj koji mu šalje nafaku i koji ga pomaže. Kažu, čvrst oslonac na Allaha subhanahu wa ta'ala olakšava insanu kad upadne u dug da vrati taj dug. Navodi se na priča, ukratko ću probati malo da skratim, navodi se priča da je jedan insan iz Benu Israil, priča je sahih, ispravna, Muhammed s.a.v. spominje, da je jedan jevrej, u prijašnjim narodima, otišao da pozajmi dug, da uzme dug od drugog čovjeka. Pa mu sad ovaj bogataš koji je trebao da mu da dug, pita ga, imaš li ti svjedok? Kaže on, uokefa billahi šehida, dovoljan mi je Allah kao svjedok. Dobro, imaš li ti nekog ko će garantovati za tebe ako mi ne vratiš pare? Uokefa billahi uokila, dovoljan je Allah kao žirant ili kao onaj koji će garantovati. Kaže, dobro, kad si tako ubijeđen, piši, potpisali su ugovor, sredili, uzeo je pare, otišao je, sakupljio, došlo vrijeme da vrati dug. Kad je trebao da vrati dug, nije mogao da nađe čamac koji će ga prebaciti preko rijeke da bi odnio čovjeku dug. Pa rekao, gospodaru, ja sam uzeo tebe kao svedoka i uzeo sam tebe kao oslonac ili kao onoga koji garantuje. Gospodaru, molim te, dostavi mu ovaj novac. Pa kaže, uzeo, stavio u flašu, zatvorio flašu, stavio u drvo i pustio da ode niz rijeku novac. Prošlo je vrijeme. Kaže on, sad strah ga da li je novac stigao ili nije, došlo, opet sakupio nove pare da vidi šta se dogodilo. Kaže, ode da vrati me čovjeku, nađe brod ili čamac koji će ga prevesti na drugu obalu, ode da odnese novac, kada čovjek kaže, ti si mi vratio novac. Kako sam ti vratio novac, šta? Stiglo je drvo, ja sam te čekao toga dana da dođeš, niši došao, uzeo sam novac, uzeo sam drvo, kad sam to drvo kod kuće presekao, našao sam tačno to što si poslao i kaže, znam da je od tebe. Alhamdulillah, hvala Allahu, gospodaru svjetova, koji je na takav način olakšao insanu da vrati njegov dug. Također, u stvari, kad je tevekul ili oslonac u pitanju, jeste da oslonac čuva čovjeka od šejtana, od raznih sihrova, od raznih problema. Pazite da nije ovog oslonca na Allaha subhanahu wa ta'ala, tako vam Allaha, kako bi mi sad živeli.
Pazite, mi bi sad živjeli isto ko ono miši kad drti, pokušava nešto da uzme viri i drti. Tako bi insan živeo na ovome svijetu. Da nije čvrstog oslonca na Allaha subhanahu wa ta'ala. Sad ovdje sedimo odmah, ko se ne oslanja, rekao kako bi, sad će pas ovo kube od ozgo pobiće nas. Sad će možda ova luster pas od ozgo. Sad će neko uđe nas popuca otud. Sad će neko, ne, i drtiš cijelo vrijeme. Sad kad odem kući, možda mi se nešto dogodilo po rodici, deci. Možda mi pade ono, možda mi auto neđe ode. Neko me ofaš auto. Kako živi takav insan? Pa jeste insan koji gleda crno. Taj nema, onda čudno ti otkud stresovi. Pa šta je, nije, on baš dobro radi, ama on radi, jel trese se ko prut. Korisnik uključio u struju, zbog čega? Ne živi opušteno, ne živi mirno, pa ako Allah bude propisao, to će se dogoditi, ako Allah ne bude propisao, neće se dogoditi. Ko može da ti sad tamo čuva dijete, niti znaš gdje ti je, ni ti, ni ja, ni ovaj, ni onaj. Ko može da ga čuva osim Allaha subhanahu wa ta'ala, da se ne sikiraš o tome? Zato ti daš sve od sebe i onda se osloniš na uzvišenog Allaha subhanahu wa ta'ala. Čovjek, kako stoji u hadisima Allahu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, da tevekul čuva insana od šejtana. Kaže Allahu poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kad čovjek krene da izađe iz svoje kuće pa kaže bismillah, tevekeltu ala Allah, wa la hawla wa la kuvvete illa billah. Pazite koliko je bitno ove tri riječi čovjek izgovori. Puno puta ih ponavljamo, nešto ovo posljednje vrijeme spominjamo ih, da ih naučimo, to je to. U ime Allaha, oslanjam se na njega, tevakeltu ala Allah, wala hawla wala kuvvete illa billah. Nema ni snage, ni moći, ni pomoći bez Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže pa čovjek izađe iz kuće. I onda šejtan kaže drugom čovjeku koji je krenuo da se saleti tome čovjeku da ga zavede. Kaže, nemaš njemu pristup. On je danas zaštićen, Allah mu je garantovo. Kufite, wavukite, wahudite. Sačuvan si od šeitana. Dato ti je ono što tražiš, bit će ti dovoljen oslonac na Allaha subhanahu wa ta'ala i bit ćeš upućen toga dana, ne sikiraj se za promašaj. Međutim, mi sve neka trka i čovjek zaboravi. Znaš, ovo i zaboraviš da pručiš ponovo. I onda nešto nam se dogodi, čovjek kaže, kako baš danas zaboravi to da pručim, a treba čovjek da povede računa. Također, o stvari koje su bitne, ovaj tevekul, kad ima čovjek ispravan tevekul, to direktno uvodi insana u dženet. Allahov poslanik Muhammed s.a.v. kaže, 70.000 ljudi će ući od ovog našeg umeta u dženet, neće polagat račune. Pazite, svi će ljudi na onome svijetu drhtet, bit će i straha, problemi, a pravi vjernici neće polagat račune. Pa reče, ko su, ili bi rečeno, ko su to Allahov poslanice, kaže Allahov poslanik Muhammed s.a.v. to su oni koji se na Allaha istinski oslanjaju, koji ne traže da im se bespotrebno uči rukja. Čovjek samo hoće ono ko da proveri se, nema provere. Kad čovjek nema problema, ne treba da se provjerava. Koji ne traže da im se uči ruke bespotrebno i koji se ne bave gatanjem, odnosno ne bave se određenim stvarima koje su se bavili oni prije Islama. Arapi prije Islama. Direktno ulazi čovjek u dženet bez polaganja računa. Kažu, tri su vrste ljudi kad je u pitanju tevekul. Prva vrsta ljudi jeste oni koji se samo oslanjaju na Allaha, a ništa ne rade svojim djelima. Ta je skupina pogrešna. Kaže, iz Jemena su dolazili ljudi na hadž, Arapi. Nisu nosili hranu sa sobom, nego kažu, mi tamo kad stignemo, Allah će nam dati hranu. Imaće tamo, neko će nas opskrbiti. Pa uzvišnji Allah s.w.t. objavljuje kuranski ajet, kad krenete na hadž, fetezevedu, opskrbite se. Uzmite opskrbu sa sobom. Nemoj da misliš da dođem ja tamo, odu u džamiju glada, neko će me na hranu, primjer radi. Ne, ti treba da razmisliš kako ćeš, šta ćeš, gdje ćeš. Dođeš iz Jemena 1000 km i više do Mekke, ne poneseš ništa sa sobom, čekaš da neko hrani. Moraš da se opskrbiš. Druga kategorija ljudi jesu oni koji rade, a ne oslanjuju se na Allaha. Vjerujte, oni žive u stresovima, malo čas smo rekli. On se trudi, radi, međutim on non stop po stresovima. Jer on trči, ali se nije oslonio na Allaha smantara. I treća kategorija koja je ispravna jeste koja radi i oslanja se na Allaha subhanahu wa ta'ala. Uzvišeni Allah smantara u Kur'anu spominje, pripremite koliko god možete sredstava, pripremite koliko god možete moći i snage, da bi se borili kad dođe trenutak borbe, a ne goloruk, odo da se borim, primjer radi. Odo da
Hoću da radim na bauštelu, čekić, nemam šlem, nemam ništa, ja dođu, šta si došao, si donio, nešto, ništa nismo, hajde kući vrati se. Znači, pripremi se ako hoćeš da nešto dobiješ i ako hoćeš da nešto ostvariš. Ima mnogo priča koje smo pripremili danas da spomenemo, ali bojim se da se ne oduži, ukratko makar jednu ili dvije ove priče, na brzaka. Pazite za Musa alejhi selam, odnosno prije Ibrahima alejhi selam, htjeli su da ga bace u vatru. Pa se on čvrsto oslonio na Allaha subhanahu wa ta'ala. Kaže, pripremili su najveću vatru od tad koja je bila. Stavili su ga u katapult. Nije moglo da se priđe toj vatri kolika je bila temperatura, nego katapult, pa da ga bace katapultom u vatru. I kaže, u tom trenutku dok je leteo prema vatri, dolazi mu melek Džibril i kaže, o Ibrahime, treba li ti nešto? Kaže, što se tebe tiče, ništa. Što se tiče Allaha, fe hasbi Allahu wa ni'mal vekil. Dovoljan mi je Allah i divan je on zaštitnik. Pa kaže uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala, vatri, o vatro, budi hladna i spasonosna za Ibrahima. Pa je vatra bila hladna i spasila Ibrahima alejhi selam, Musa alejhi selam. Malo čas ste čuli kako uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala pomogao mu preko neistitnih stvari da dođe do glavne stvari. Na more ili kod mora kad su stigli, svi su rekli, o Musa, uhvati nas faraon, nemamo ništa, pobiće nas. Kaže Musa, kella inne me'ije rabbi se jehdin. Nije tačno, faraonom ništa ne može, sa mnom je moj gospodar, on će mi dati uputu. Pa kaže uzvišnji Allah subhanahu wa ta'ala, udari štapom po moru. Musa nije znao prije toga će mora se otvoriti. Ali mu Allah rekao, kreni u tom pravcu. Pa je krenuo do mora, kada je stigao, more se otvara i Musa prolazi. Muhammed a.s. u mnogobrojnim svojim primjerima, u mnogobrojnim situacijama pokazao je istinski tevekul na Allaha subhanahu wa ta'ala, pa ga je Allah ispasio. Pazite, navodi se za Halid bin Velida, da je bio poznat po tevekulu, po oslanjanju na Allaha. Kažu, on je bio najbolji vojskovođa u istoriji Islama koji je postojao. Nije imao izgubljeno, nije mogao, eto nije mogao, mogao je Allahom voljom, ali nije izgubio ni jednu borbu. I kaže, ušao u jedno nemuslimansko mjesto. Tamo su neki monasi pripremili otrov i zakačili oko vrata otrov. Ako i Halid bin Velid uhvati, bilo im je to poniženje. Kaže, ko dođe do toga, hoćemo da popijemo otrov, odmah da umremo. Ko oni gore su pili po neki kad su ono bili osuđeni. Odmah da umremo. Kaže, ovaj drži otrov tu, spreman. Uspije Halid da dođe do njega i prekine mu brzo na otrov da ga on ne popije. Kaže, šta ćeš to? Kaže, hoću da se ubijem s ovim, zato što ne volim da padnem u ropstvo, hoću da se ubijem, bolje da umrem nego da padnem u ropstvo. Kaže Halid bin Velid, ako ja ovo popijem i ostanem živ, hoćeš li primiti islam? Kaže, hoću. Pazite, vojskovođa glavni, nije to obični čovjek, Halid, glavni vojskovođa, svi muslimana, tad. Kaže Halid bin Velid, bismillahirrahmanirrahim. Popio na otrov, malo ono peče, nije baš jednostavno. Kaže, ne ubi ga na otrov. Ona čovjek kaže, ešhedu en la ilaha illa, primam islam. Kako si to uspio? Kaže, pa ne može ako ti Allah ne propiše smrt, ko će drugi da ti da smrt. Nije bio određeni trenutak gdje ja preselim od ovoga i Allah mi je uspio sam da ostanem živ. Kaže, nakon toga to cijelo mjesto je primilo islam. Također, Sa'd bin Ebi Vekas, dajđa Allahov poslanika Muhammeda s.a.v. poveo je ogromnu vojsku preko vode, su duboke prošli s konjima. Znači, konji pojehali konje svoje, preko te vode konji se nisu u vodu, znači, umočili ili ukljukali, osim ovoliko. Pa su ljudi rekli, ovo je posebna vojska, ovo je poseban dar, kad ih ovako Bog pomaže, ne može se protiv njih, pa su ljudi nakon toga prihvatali Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru. Molimo Allaha gospodara svjetova da se mi čvrsto oslonimo na njega subhanahu wa ta'ala, molimo ga subhanahu wa ta'ala da naša srca budu, koji što rekao smo, predata njemu, molimo ga subhanahu wa ta'ala da nas pomogne, da nas sačuva raznih iskušenja, amin ya rabbel alamin.